فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Dobro, onda nabraja ovdje Muhammed ibn Abdul-Vehab, na kraju nabraja tih pet vrsta taguta. Kaže, prvi od njih je, kaže Iblis. Kaže, Iblis, la'anahullah. Kaže, Iblis, da ga prokune Allah subhanahu wa ta'ala. Oko ovog ovdje, da li prilikom spomena Iblisa, da li je propisano, da se on prokune, da se kaže la'netullahi alihi ili nije, ima oko toga razilaženje učenjacima, skupina smatra da to nije propisano, skupina smatra da je propisano, priliku spomenu njegovo ime da se kaže la'netullah. Jedini dokaz Kur'ana imaju da to je da Allah šanu kaže la'nehullah, Allah šanu ga proklinje, a ne da prilikom njegovog spomenu Kur'ana kaže la'netullahi alihi. Dobro. To je tema za sebe, nije bitno. Znači, prvi od taguta koji se navode, i tako uglavnom u tefsirskim ajetima gdje se spominje riječ tagut u Kur'anu, jedno značenje, poznati značenja je to, i tako prevodi uglavnom Besim Korku, da je u stvari tagut, u stvari Iblis. Iblis, znači, naravno, misli se ovdje na šeitana koji poziva u ibadet nekom drugom, ima Allah dželešanuhu. I naravno dokaz za to je mnoštvo, znači ne treba se oko toga objeđivati, dovoljno riječ uzvičko elem ahed ilikum ja beni adem ella ta'budu šeitan innehu lekum adum mubin. Zar nisam se dogovorio, obavezao vas potomci Adema da la ta'budu šeitan, da ne činite ibadet šeitanu, da ga ne dižete na stepen božanstva, a mi tu danas imamo, znači danas imate, čak imate sektu, ako je možemo tako nazvati, koji sebe smatraju da su obožavaoci šeitana, obožavaoci šeitana u arapskom svijetu, ima i ta sekta, odjel od one koja ima na zapadu, koji su obožavaoci sotoni, kako je nazivaju. Znači sekta prava koji obožavaju Iblisa, koji obožavaju Sotonu. Njihov argument zašto ga treba obožavati, kaže zato što je on bio prkosnik i jedini smio se usprotiviti Allahu Dželešanu i zaslužuje da i tako dalje. Glavno, znači oni koji pozivaju zlo, oni su u toj skupini. Oko toga da je Iblis, da je tagut, oko toga nema, ne treba se ubeđivati, to je jasno ko dan. Onda imamo, kaže drugi kaže men ubide vahuva radin. Kaže onaj, kako spominje ovdje Muhammed ibn Abdul-Vehab, kaže onaj koga obožavaju, behuva radi, a on je zadovoljan sa time. To je primjer faraona. Bili su ga ljudi obožavali i on je bio zadovoljan, svim pozivao u to. Kaže sljedeće, وَمَنْ اِدَّعَ شَيْئًا مِنْ عِلْمِ الْغَيْبِ. Kaže onaj ko tvrdi da nešto zna od gajba. Misli se ovdje gajba onog mutlak, gajba, opće gajba, a ne ono koji se krade od, džina koji prisluškuju naredbu od Allaha dželešanuhu, koje dolaze melecima pa nešto ukradu, pa poznato kako opisano u hadisima. To je znači treći. Znači prvo smo rekli Iblis, pa onda onaj ko se obožava zadovoljan s time, to je druga vrsta taguta. Treća kaže onaj ko tvrdi da zna gajb, znači oni koji proriču sudbinu, gataju. Četvrtu, men da'a nase ila ibadeti nefsi, onaj koji poziva ljude da njega obožavaju. Također ovo znači, ovo ulazim, znači klasičan primjer faraona koji poziva ljude. Omen hakema, imao kod nekih sekti unutar islama, kod muslimana, recimo kod sufija, kod Rafidija, neki sekte su unutar njih upale u ovo tagutstvo. I peto kaže omen hakeme bi gajri ma enzelallah, sudi mimo onog kako je Allah Dželešanu objavio. Znači vladar koji ne vlada po šerijatu. To je peta vrsta taguta. Innal islama bada gariban. Innama da'watun islamija.